Dobro večer, poštovani gledaoci, ja sam Adna Ganibegović, a u Vjesniku donosimo. Federacija insistira na postepenoj normalizaciji života. Unsko-sanski kanton bilježi najteži dan od početka pandemije. Porast broja zaraženih u RS-u. RS pooštrio mjere za 1. maj. I u Srbiji počelo ublažavanje mjera zaštite. Prema Sattleru, Čović je šampion evropskih integracija. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno oblačno. U Federaciji Bosne i Hercegovine je nakon stabilnog perioda zabilježen porast broja zaraženih. Zbog straha od proslave 1. maja za prva tri dana ovog mjeseca uveden je policijski sat od 22 sata do 5 sati ujutro. Krizni štab Ministarstva zdravstva je također predložio zabranu kretanja za starije od 65 i mlađe od 18 za ova tri dana, ali Federalni štab civilne zaštite je taj prijedlog odbio, a za 1. maj naredio zabranu okupljanja za više od 5 osoba. Bez obzira na porast broja zaraženih, vlasti federacije insistiraju i na postepenom vraćanju normalnom životu, pa će tako od 1. maja u ovom entitetu sa radom početi frizerski i kozmetički saloni kao i svi mali obrtnici. U ta protekla 24 sata u federaciji je testirano ukupno 520 uzoraka, od kojih je 33 pozitivno COVID-19 pozitivnih osoba je ukupno 891. Od 48 pacijenata koji se nalaze na bolničkom liječenju, danas na respiratoru je njih 5. Pred nama su praznici prvomajski tri dana i prijedlog kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva će biti prema kriznom stožeru civilne zaštite da se suspenduje praktično kretanje osoba plus 65 i ispod 18 godina tokom vikenda 1., 2. i 3. te da se ograniči kretanje nakon 20 sati za period od u istom periodu. Smatramo da bi jako teško bilo iskontrolisati okupljanja koja moram reći da nisu dopuštena. To bi moglo da djeluje negativno na epidemiološku situaciju. Koliko će to kontrolisano biti i da li ćemo, kao i u ovom sada slučaju za vikend, morati vratiti mjere, prvenstveno zavisi od građana kako se budu odnosili na ovo. Mi već naredne nedelje smatramo da bi trebalo da dođe do uspostavljanja rada trgovina na veliko i malo. Nakon stabilnog perioda u Unsko-sanskom kantonu, premijer Ružnić ističe da zbog porasta broja zaraženih ovaj kanton bilježi najteži dan od početka pandemije. Tamo kad smo krenuli u tom pozitivnom pravcu, da kažem, svaki dan, imali smo tri dana za redom, sve nalaze negativne. Danas nam se dešava to da smo juče od 64 uzorka koja smo poslali na testiranje u Sarajevu, imali smo 11 pozitivnih. Dio su klasteri koji su se pojavili, znači, dolaskom naših građana iz inostranstva. Pozivam sve građane kada su u pitanju mjere koje su predložene, a to su ove higijenske mjere, to su mjere distance i svega toga, da se maksimalno pridržavamo. Čim su se pustile određene mjere, imali smo nakon 3 do 4 dana imali smo velik broj pozitivnih. Ovo je najveći broj pozitivnih u jednom danu da se desio na Unsko-sanskom kantonu, a mislim i u cijeloj federaciji kada govorimo o tom entitetu. Ovo je danas najteži dan za kanton jer smo u jednom danu imali 11 pozitivnih. Kako disciplina građana u RS-u popušta, tako je danas zabilježen porast od 59 novih pozitivnih slučajeva. Posljednje 24 časa i Institut za javno zdravstvo i UKC Banja Luka, Republike Srpske u Banja Luci, su radili laboratorijska testiranja. 677 uzoraka je urađeno i virus je potvrđen kod 59 osoba sa prebivalištem u Republici Srpskoj i kod jedne osobe sa prebivalištem u Brčkom distriktu. Kada su u pitanju zdravstveni radnici, virus korona je potvrđen kod 3 doktora medicine i jedne medicinske sestre zaposlenih na UKC-u Republike Srpske. Pored ovoga, rađeno je još 159 testiranja niza zdravstvenih radnika iz cijele Republike Srpske i kod ovih zdravstvenih radnika su nalazi negativni, što je svakako dobro. Još jednom podsjećam da treba da se strogo pridržavamo mjera i kao što sam govorio, ne treba da se inatimo s virusom i da razmišljamo da se to neće nama i ne može nama desiti. Može se desiti bilo kome
i bilo kome se može desiti srednja i teška klinička slika i zbog tog moramo striktno da poštujemo sve one mjere koje nam se nalažu. Juče sam obaviješten o propustu koji se desio vezano za studentski centar u Banja Luci. Ja sam odmah po obavještenju od strane direktora studentskog centra koji je koordinator za logistička pitanja u studentskom centru tražio izvještaj od zdravstvenih službi. Ministarstvo je, kao što znate, jasno propisalo protokole vezano za kretanje i upućivanje lica u pojedine karantine. Sad želim da vas obavijestim da se radilo o 6 lica. Jedno lice je ušlo u takozvanu crvenu zonu, znači ušlo u okvir samog studentskog centra, ostalo su se, kako sam dobio informacije, zadržali u prizemlju. U susret 1. maju vlasti RS-a su odlučile produžiti policijski sat tako da će se građani ovog entiteta prva 3 dana maja moći kretati samo u periodu od 5 sati ujutro do 12 sati popodne. Zabrana kretanja na teritoriji Republike Srpske se odnosi na period od petka 1.5.2020. godine u 12 časova do subote 2.5.2020. godine u 5 časova. Dalje od subote 2.5. u 12 časova do nedelje 3.5. u 5 časova i od nedelje 3.5. u 12 časova do ponedeljka 4.5.2020. godine u 5 časova. Svi proizvođači koji budu posjedovali uz sebe dokaz o vlasništvu nad poljoprivrednim zemljištima, recimo imaju ili mjesto prebivališta, stanuju, žive na području Srbije, a imaju poljoprivredne površine na području Republike Srpske, moći će nesmetano od sutra da prelaze, ali naravno samo u svrhu obavljanja tih poljoprivrednih djelatnosti i o tome će biti danas obavješten naš inspektorat, tako da će sve biti spremno da sutra taj režim rada bude aktuelan. O popuštanju mjera u Srbiji za Face televiziju govori kolegica Matijević sa Prve televizije iz Beograda. U Srbiji je počelo ublažavanje mera zaštite od koronavirusa uvedenih sa ciljem da se spreči širenje zaraze. Juče su otvoreni parkovi i šetališta, omogućeni su treninzi na otvorenom, ali naravno uz poštovanje svih mera prevencije. Od 4. maja počeće da rade kafići i restorani. Naravno, moraće da se poštuje socijalna distanca od najmanje 2 metra. Od 4. maja također počinje da se obraća i gradski prevoz u Novom Sadu i Kragujevcu, a potom 8. maja i u Beogradu i Nišu, s tim što se neće koristiti klima uređaji u autobusima. Od 8. maja počeće da rade i tržni centri, naravno uz maksimalan oprez kada je reč o broju posetilaca. Od 18. maja počeće da saobraća i avioprevoz. Iz Beograda, Marina Matijević, Prva televizija. U SKB Mostar od posljedica koronavirusa preminula je supruga direktora Igmana. U nastavku donosimo i ostale vijesti o koronavirusu. U SKB Mostar preminula supruga direktora kompanije Igman Džahida Muradbegovića, koja je bila zaražena koronavirusom. Pacijentica je 2 puta bila testirana na koronavirus i oba puta bila negativna, ali je prisustvo koronavirusa ustanovljeno kliničkom slikom. U protekla 24 sata u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu testirana 462 uzorka i potvrđena 34 nova slučaja infekcije koronavirusom. U posljednja 24 sata u HNK na COVID-19 testirano 137 uzoraka, a potvrđeno je 5 novozaraženih i svi su iz Mostara. Tokom protekla 24 sata u kantonu Sarajevo izvršeno 118 testiranja na koronavirus. Nije bilo novih potvrđenih slučajeva infekcije ovim virusom, dok su 3 osobe retestirane. Predrag Kojović prokomentarisao na svom Twitter profilu spornu nabavku kineskih respiratora. On je napisao kako sve izgleda kao klasična interna SDA podjela partijskih zadataka. Respiratori koji su stigli iz Pekinga i dalje stoje na Sarajevskom aerodromu pod carinskim nadzorom i neće biti upućeni zdravstvenim ustanovama sve dok firma FH Srebrna Malina ne uplati više od 1 milion konvertibilnih maraka PDV-a. Iz SDA povodom afere nabavke 100 kineskih respiratora saopćeno da sve nabavke koje se finansiraju javnim novcem moraju biti javne, transparentne i moraju se poštivati zakonske procedure. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj zabilježeno 15 novo oboljelih od COVID-19, a 4 osobe su preminule. U Srbiji u protekla 24 sata potvrđena 227 nova slučaja virusa korona, a od posljedica bolesti preminulo 5 osoba. U Njemačkoj je započelo testiranje vakcine protiv koronavirusa na ljudima, koja bi do kraja godine mogla biti dostupna milionima ljudi. U Španiji u posljednja 24 sata od koronavirusa preminulo 325 osoba, čime je ukupan broj preminulih porastao na 24.257.
Čović je sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini razgovarao o pomoći Evropske unije Bosni i Hercegovini u jeku pandemije koronavirusa. Dotakli su se i lokalnih izbora, naročito onih u Mostaru, a Sattler je Čovića prozvao šampionom evropskih integracija. Prva tema na koju smo razgovarali je sama ova pandemija COVID-19. HNK kao jedan od najteži pogođeni kanton u zemlji. Mislim da je ovo još jedan od pokazatelja da je Evropska unija tu uz vas. Podsjećanja radi, preko 7 miliona eura osiguranih samo za zadovoljavanje medicinskih potreba, a značajan dio tih sredstava, tih 7 miliona eura, osiguran je za HNK. Bojim se da će ožiljci koji će ostati i kad završi čitav ovaj proces pandemije biti izraženi, ne budemo dobro organizirani i u svu pomoć prijatelja iz Evropske unije, diljem svijeta, teško ćemo sami se iznijeti na način kako smo do sada radili s onim naglašenim nepovjerenjem i brojnim problemima. Razgovarali smo i o aktivnosti lokalnih izbora, jer bi već idući tjedan trebalo tu aktivnost staviti na neki način u onu formalnu odnosi zakonski 150 dana od izbora. Hoćemo li stvoriti preduvjete, naš je stav, znači ako ne bude preduvjeta za transparentno organiziranje i potpuno zakonito organiziranje izbora, da razmislimo šta u tom slučaju raditi. Evropska unija je osigurala preko 70 miliona eura grantova, dakle bespovratnih sredstava za mala i srednja preduzeća. Drugi dio finansijske pomoći je iznos od preko 250 miliona eura makrofinansijske pomoći koju Evropska unija osigura za Bosnu i Hercegovinu. Ovo bi trebalo da bude podrška koja će ići kao proračunska sredstva. Osigurava se za sve zemlje Zapadnog Balkana uz napomenu da je Bosna i Hercegovina korisnica najvećeg iznosa sredstava. Ovo će, mislim, biti vrlo važan element ukupne pomoći i podrške zbog neminovnih manjkova koje ćete bilježiti u svojim proračunima. Od sutra će se sjednice Centralne izborne komisije moći pratiti online. U nastavku i ostale zakulisne vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Nakon testnog perioda sjednice CIK-a će se od sutra moći pratiti online. Na sutrašnjoj sjednici će biti razmatrani problemi u vezi sa organizacijom lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, koji se trebaju održati u oktobru ove godine. Zastupnici DF-a i SDS-a traže hitnu sjednicu državnog parlamenta radi imenovanja Željka Bakalara za člana Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Bakalar je trenutni savjetnik Željka Komšića, a u CIK-u bi trebao naslijediti Stjepana Mikića, kojim je istekao mandat i koji je stekao uslove za penziju. Neradni dani u Federaciji Bosne i Hercegovine bit će petak 1. i subota 2. maj, saopćilo Federalno ministarstvo rada i socijalne politike. Radnici koji budu morali raditi za praznike imaju pravo na uvećanje plate, a inspekcija će provoditi strožije kontrole. Mikrokreditne organizacije u Bosni i Hercegovini zaprimile 10.863 zahtjeva za primjenu nekih od mjera odgađanja plaćanja mikrokredita. Do sada odobreno 8.008 zahtjeva klijenata, što predstavlja oko 74% svih pristiglih zahtjeva. Evropska komisija najavila preko 3,3 milijarde eura financijske podrške Evropske unije za građane Zapadnog Balkana. Pomoć će sadržavati hitnu podršku zdravstvenom sektoru, podršku pokretanju privrede, kao i pomoć za potrebe socioekonomskog oporavka. U zapadnohercegovačkom kantonu usvojen korona zakon obuhvatit će 2000 ljudi. U Sarajevu obuhvaćeno 7000 ljudi, a iznos od 1,1 milijon maraka uplaćen je privrednim subjektima u kantonu Sarajevo za finansiranje dijela plaće radnicima. U Širokom Brijegu se dogodila teška saobraćajna nesreća u kojoj ima povrijeđenih osoba. Do nesreće došlo u 13 sati i 30 minuta, a saobraćaj normalizovan nakon što je u potpunosti bio obustavljen, zbog čega su se stvorile kilometarske kolone. Novinarka portala Nova RS Ana Lalić uhapšena početkom aprila pod optužbom za širenje panike tekstom o nedostatku medicinske opreme u vrijeme epidemije u Srbiji, najavila tužbu protiv medija i dužnosnika koji su je optužili da laže, a prije svega protiv srbijanske premijerke Ane Brnabić. Hillary Clinton objavila da će zvanično u utrci za predsjednika SAD-a podržati Joe Bidena. Sutra u Bosni i Hercegovini umjerena na oblaka. Ostale detalje o vremenskoj prognozi donosi kolega Sladić.
Dobro vam večer. Našim područjima približava se nova frontalna zona sa zapada, a ispred nje vremenske prilike će se prolazno smiriti kako će sutra u visinskom sloju atmosfere biti nešto manje vlažnog zraka. Prije podne u većem dijelu naše zemlje prevladavat će malo umjereno oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura zraka većinom od 10 do 16 stepeni Celzijusa. U drugom dijelu dana lokalni pljusak moguće je na jugu, istoku i istoku Bosne, prije svega u planinskim područjima. U ostatku zemlje uglavnom umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 18 i 25 stepeni Celzijusa. Ugodno večer. Na kraju vjesnika ćemo odati počast heroju Grahamu Bamfordu, čovjeku koji se prije 27 godina ispred donjeg doma britanskog parlamenta polio benzinom i spalio kako bi skrenuo pažnju na ratne užase u Bosni i Hercegovini. Iako nikako nije bio povezan sa Bosnom i Hercegovinom, iako je bio sretan čovjek u sretnoj porodici, Bamfordova savjest, za razliku od mnogih, nije mogla skrenuti pogled od užasa i horora koji su se tada dešavali u našoj državi. Sačuvajmo uspomenu na one koji su istinski bili uz nas u najgorim vremenima, dok su ostali okretali glavu. Hvala na pažnji. Doviđenja.